Glavni tužilac Haškog tribunala Serž Bramerc najavio je žalbu na oslobađajuću presudu Vojislavu Šešelju, istakavši da su sudije ignorisale, kako je rekao, obimne dokaze protiv njega. A visoki predstavnik Valentin Incko potvrdio je da je Šešelju zabranjen ulazak u Bosnu i Hercegovinu, pozivajući se na odluku Carlosa Westendorpa iz 1998. godine. Šešelj za našu televiziju poručuje da ga ne interesuju izjave visokih predstavnika. Posjetit će Republiku Srpsku, a na dvojno državljanstvo kaže ima pravo. Zvaničnici Srpske pozvali su Inska da preispita odluku iz 1998. godine, jer su sada nastupile druge okolnosti. Vojislavu Šešelju zabranjen je ulazak u Bosnu i Hercegovinu osim ako nema državljanstvo kako je propisano odlukom o ljudskim pravima, izjavio je Valentin Incko. Tu odluku potvrdio je i bivši visoki predstavnik Pedi Ešdaun i ona je još na snazi. Ministarstvo bezbjednosti BiH treba da utvrdi da li je Šešelj državljanin Bosne i Hercegovine. Ako jeste, on ima pravo da uđe u Bosnu i Hercegovinu. U suprotnom, odluka o zabrani ulaska je na snazi. Obrazloženje OHR-a iz 1998. godine o zabrani boravka Vojislavu Šešelju u BiH gotovo je identično kvalifikacijama navedenim u Haškoj optužnici, a koja je objavljena tek 5 godina kasnije. Šešelj poručuje da ga ne interesuju, kako kaže, izjave međunarodnih hohštaplera, koji su odavno trebali da napuste Bosnu i Hercegovinu. Oni su odsvirali svoje, oni su dosta zla naneli srpskom narodu u celini i krajnje je vreme da se ukine njihova bilo kakva uloga u Bosni i Hercegovini. Očekivano stavovi bošnjačkih političara slični OHR-ovim. Predsjedavajući Saveta ministara BiH Denis Zvizdić i bošnjački član predsjedništva BiH Bakir Izetbegović poručuju Šešelj nije dobrodošao u Bosnu i Hercegovinu. Za čovjeka koji je ohrabrivao zločine koji su se desili ne bi trebalo da bude mjesta u BiH. Zato što njegove izjave i danas vrijeđaju žrtve zločina i žrtve terora. On nije doživio nikakvu katarzu. On je to pokazao i tokom cijelog procesa suđenja u Hagu. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik kategoričan. Bakir Izetbegović nije Bosna i Hercegovina i on ne odlučuje ko će doći u nju. Odluke visokog predstavnika trebalo bi preispitati jer su nastupile nove okolnosti. Šešelj kao slobodan građanin je slobodan da se šeci i da dođe u Republiku Srpsku. Nemam ni jedan problem te vrste. Niti Bakir određuje u tome šta može i ko može doći u Bosnu i Hercegovini. Bakir Izetbegović nije Bosna i Hercegovina. Da vidim kako će ga spriječiti. Mislim da prije svega i u kancelariji visokog predstavnika treba vjerovatno i u novom kontekstu razmotriti ranije odluke, a svakako i organi na nivou Bosne i Hercegovine u pogledu eventualnog državljanstva trebaju dati svoje mišljenje. Šešelj za našu televiziju kaže da nema dvojno državljanstvo, ali pravo na njega ima jer je rođen u Sarajevu, a majka i otac su mu iz Hercegovine. Nikad ga nisam imao, ali bi mogao valjda da ga stekne. I nadam se preko Republike Srpske. I ako budem terao mak na konac, ja ću to i da uradim. Šešelj je u Beogradu već podnio zahtjev za izdavanje pasoša. MUP susjedne Hrvatske kraj marta zabranio mu je ulazak u tu državu zbog, kako su rekli, opasnosti od ugrožavanja javnog reda i mira.